Povodom svjetskog dana šuma, koji se inače obilježava 21. marta, drvna industrija Sekom d.o.o. Visoko donirala je preko 100 raznovrsnih sadnica za ozelenjavanje površine u krugu ambulante i porodične medicine Tika Moštre. Projekat ozelenjavanja je realizovan 27. marta zbog čekanja povoljnih uslova za sadnju. Ova akcija će doprinijeti stvaranju ljepšeg ambijenta kako za pacijente, tako i za osoblje ambulante Tika Moštre. Na ovaj način drvna industrija Sekom Visoko još jednom je opravdala epitet društveno odgovorne firme. U ime svih uposlenika, menadžment javne ustanove Dom zdravlja Visoko zahvaljuje se na ovoj vrijednoj donaciji. Stoji u informaciji koju smo dobili iz Visočkog doma zdravlja.